Letuj, zimuj kao student, putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331 534. Garantovano najpovoljnije. Poštovani gledaoci, pozdrav iz sportske hale Jezero u Kragujevcu, gde će se odigrati utakmica 10. kola prve Fudbal lige Srbije između domaćeg Ekonomca i gostujućeg Smedereva. Na početku evo sastava timova. Za Smederevo broj 69 kapitan Miloš Knežević, broj 5 nosi Nikola Ranisavljević, 7 Dragan Đorđević, 20 Jovan Cvetanović, 88 Ivan Stojiljković, to je ona pokušana postava Smederevaca. Potom sa brojem 10 Dejan Pavlović, 18 Darko Ristić, 22 Aleksandar Marašević, 23 Bojan Filipović, sa brojem 4 Dagos Rid, broj 99 Nikola Simić i sa brojem 1 Dušan Miletić. Trener ekipe je Nebojša Petrović. Na drugoj strani za Ekonomac nastupit će sa brojem 18 Đorđe Jovanović, broj 10 Mladen Kocić, 7 Borko Surugžić, 15 Slobodan Rajčević, 4 Vladan Cvetanović. Takođe, to je pokušna postava. Crven 3, Jakub Grcić, 8, kapitan Vidan Bojović, 9, Kristijan Radin, 14, Stefan Rakić, 11, Vladan Vesić, 21, Slobodan Janjić i crven 37, Vladimir Milićević. Trener ekipe, Ivan Božović. Na ovom susretu, bar pred kragujevačkom publikom, u dresu Ekonomca debitovaće Borko Surugžić, igrač koji je u prošlom kolu bio strelac za Ekonomac u Novom Sadu, u mekšu sa Tango Limanom. Ne kažem i to da su sudije ovog susreta Mile Bekrić i Nebojša Panić, obojica iz Beograda, delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovom susretu Tomislav Čolović iz Vrnjačke Banje. Ovo je susret kojim se otvara, bar za Ekonomac i Smederevo, drugi deo prvenstva na startu sezone. 23. novembra prošle godine u Smederevu, Kragujevčani su triumfovali 3:0. Tada su se u strelce upisali Mladen Kocić i Rudolfa da Kosta u dva navrata, igrač koji je potom umeđu vremenu napustio ekipu Ekonomce i postao član ukrajinskog Uragana. Jasno da uloga apsolutnog favorita u ovom susretu pripada aktuelnom šampionu i lideru na tabeli kragujevačkom timu. Ekonomac u prethodnih 9 susreta, 8 pobjeda, 1 poraz, 58-19 je ta gol razlika, 24 boda. Smederevci na 9. mestu sa 2 pobjede, 1 nerešenom igrom i 6 poraza, 15-31 gol razlika. Dakle, u nezavidnoj poziciji na tabeli, na pretposlednjem mestu, ali teško je da bodove spasa mogu pronaći, makoliko bila velika njihova želja, na parketu Hali Jezero. Očekujemo za svaku trenutku da počne ovaj susret, sa centra će krenuti igrači u žuto-crnoj sportskoj opremi, dakle, gostujući tim Smedereva, jedan od reprezentativaca, Jovan Cvetanović, će i praktično početi ovaj duel. Dakle, pratimo prvi napad ekipe Smedereva, već je zaustavljen Cvetanović, kombinuje sa Kocićem. Surugžić. Evo prve prilike za Ekonomac. Kocić je bio ispred reprezentativnog kolege Kneževića, ali nije uspio da ga savlada. Ostaje 0:0. Ranisavljević. Lopta prema Jovanu Cvetanoviću, startuje Rajčević, biće to aut za Smederevce. Kombinuju Smederevci na svoj polovini, ponovo Jovan Cvetanović, prolazi po levoj strani, istrčao je britki Đorđe Jovanović, zaustavio ovu akciju gostiju. Imaće prilike da je nastave izvođenje ovog auta. Potom i udarac Dragana Đorđevića, ali odbranio je to Jovanović. Vladan Cvetanović. Rajčević, Kocić. Kombinuje sa Surugžićem. Na pravom mestu bio je Đorđević, zaustavio ovaj pokušaj Borka Surugžića. Igrač od koga se svakako dosta očekuje, nekadašnji reprezentativac naše zemlje, sa zaista impozantnim i blistavim iskustvom, bio je, tako kažem, i najveći krivac što je Ekonomac zabeležio taj jedan jedini poraz u sezoni, izgubio je u Lazarevcu od Kolubare, upravo zahvaljujući majestralnoj partiji Borka Surugžića, koji se iskazao u tom meču i kao strelac i kao asistent.
Pokušali su da Smederevci polu kontrom dođu do gola Jovanovića. Uspela je odbrana Ekonomca da se vrati, da zaustavi potencijalnu opasnost. Ali nastavit će sa akcijom igrači u žutim dresovima. Pokušao je Stojiljković, izblokiran njegov udarac. Još jednom korner. Ne dolazi opet do Jovana Cvetanovića, Rajčević, leve kocić, ide Rajčević po desnoj strani, uspio da ga zaustavi Rani Savljević. Aut za Kragujevčane, 18 minuta i 37 sekundi. Prekraja prvog poluvremena i dalje na snazi onaj početni nerešeni rezultat 0-0. Vladan Cvetanović, Rajčević, ne dolazi opet do Suruđića, još jednom aut za Ekonomac. Vladan Cvetanović, Rajčević, Kocić. Za trenutak je Jovan Cvetanović zaustavio tu loptu. Taj napad zapravo. Vladan Cvetanović na polovini Ekonomca, kombinuje sa Kocićem. Lepa akcija njih dvojice, potom Surugić, evo prilike za Ekonomac. Vladan Cvetanović za 1-0. Drugi minut susreta. Ekonomac u vodstvu 1-0. Vladan Cvetanović, njegov treći gol u ovoj sezoni. Krenuli su sada centra Smederevci. Lepo zamišljeno, međutim ne baš najbolje ostvareno u praksi. Preka je to lopta bila za Dragana Đorđevića. Pripašće igračima Ekonomca. Vladan Cvetanović, strelac jednog gola do sada. Kocić po levoj strani. Zaustavljen od strane Jovana Cvetanovića. Epa će to biti out, ne korner. Traži se Rajčević. Retko. Bio ovako neprecizan. Ostaje 1-0. Pressing je već dao rezultate. Nisu uspjeli Smederevci da organizuju napad. Rajčević. Vladan Cvetanović. Surugžić. Ponovo Cvetanović. Kocić. Lagano tekše ovaj napad. Ekonomca. Kocić. Vladan Cvetanović pokušao da asistira prema Rajčeviću, pogodio je loptu glavu Jovana Cvetanovića, biće to novi aut za Kragujevčane. 17 minuta i 22 sekundi do kraja prvog dela susreta. Još jednom aut za domaće, ovoga puta lopta je pogodila Stojiljkovića. Surugžić, odbranio je Knežević, Jovan Cvetanović u duelu sa prezimenjakom. Pripomogao je tu i Rajčević, bit će to aut za Smederevo. Izmena u Ekonomcu, Vladan Cvetanović je otišao na klupu, umjesto njega Jakov Grcić. Odličan start sada Rajčevića, zaustavio je Rani Savljevića. Aut za Smederevski tim na sredini dela terena koji pripada Ekonomcu. Jovan Cvetanović, Rani Savljević, oduzeo loptu Rajčević, Grcić, Kocić, Rajčević, Kocić, Surugžić. Kako potez Surugžića, nije ta lopta došla do Rajčevića, prilika za Smederevce 3-2, Jovan Cvetanović, Đorđević, slab prijem. Ovako su, da tako kažem, prokuckali ovu situaciju igrači Smedereva. Ostaje 1-0, nešto više od 16,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Jedan gol za sada, deluje Vladana Cvetanovića u drugu minutu. Stojiljković. Za trenutak je tu akciju zaustavio Surugžić. Daglas. Kocić odnosi loptu u duelu sa Daglasom. Odbranio je ovaj udarac Knežević. Daglas i Kocić, još jedan njihov duel. Stojiljković,
oduzela loptu Surugžić, Kocić pokušava da izbaci Surugžića. Evo sada prilike za kontru Smederevaca, odlična prilika za Cvetanovića. Uspeo je da na vreme zatvori to Grcić. Nova promena u ekonomcu, Surugžić je na klupi, umesto njega u igri Rakić. Tačno 16 minuta do kraja prvog poluvremena. Stojiljković. Jovan Cvetanović, dobar dribling Cvetanovića, oslobodio se Rajčević, ali neprecizan udarac. Lopta je paralelno sa gol linijom izašla van terena. Promena i u Smederevu. Umesto Cvetanovića u igri Filipović. Trener Ivan Božović u ovim trenucima ukazao je poverenje i prvom strelcu ekonomice u sezoni Vladanu Vesiću. Janjić, takođe sada u potpunosti promenjena postava ekonomca u odnosu na onu startnu, zaustavljenu u napadu Vladan Vesić. Grcić će vratiti loptu u igru. Janjić po zemlji pored gola. Ostaje 1:0 prednost domaćina. Pavlović bori se sa Vesićem, uporanje Vesića, lopta dalje u posledu igrača Smedereva. Pogrešili su sada. Rakić pokušao iz daljine, Stefan Rakić. Bez potrebe da interveniše Knežević. Filipović. Pavlović. Uporen je Rakić, međutim kako tako Pavlović je sačuvao loptu. Ne, odustaje Rakić od borbe, iznudio aut za ekonomac. Sa desne strane Vesić. Greši sad u predaji. Pokušavaju sada gosti da organizuju napad. Filipović. Stojiljković. Zaustavio ga je Janjić. 14 minuta i 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Pavlović. Stojiljković. Greši. Rakić osvaja loptu. Oslobodio se Daglasa. Filipović, Douglas, Pavlović. Douglas pokušao da kombinuje sa Filipovićem. Vesić je osvojio loptu. Grcić. Poslao loptu pravo noge Pavloviću. Još jednom uporni Stefan Rakić, ne dozvoljava tečan napad Smederevaca. Stojiljković. Filipović. Lopta prema Dagosu Ridu. Biće to aut za Kragujevčane. Izašao iz igre Stojiljković u timu Smedereva. Umesto njega ponovo u petorci Ranisavljević. Rakić. Vesić. Janjić. Dobro se gradi Janjić. Rakić ka Vesiću. Pokušao je Vidan Bojović. Prvi pokuš, prvi udarac ka golu. Gostio od strane kapitena ekonomca. Ostaje 1:0. 13 minuta i 26 sekundi do kraja prvog poluvremena. Podsećam da je Vladan Cvetanović postigao jedini gol u drugom minutu. Janjić. Nije ova lopta došla do gola Smederevaca. Janjić. Pavlović ispred Bojovića. Ali greši u predaji. Vesić. Rakić na desnoj strani. Lopta u sredinu, ali nikog od njegovih saigrača. Na tom mestu aut za ekonomac. Bojović. Rani Saljević izdržao je duel sa
Bojićem potom iznudio i prvi prekršaj koji je skrivio Stefan Rakić. Uopšte prvi prekršaj na utakmici. Kod lopte Douglas Reed i Pavlović. Traži Mile Bekić, prvi arbitar ovog meča od Janića da zauzme propisano stojanje. Kakav pogodak Douglasa Reeda. 8 minut, 1-1. Jedan od lepših golova u ovoj sezoni koji su postignuti u hali Jezero. Douglas Reed u 8 minutu susreta doneo je izjednačenje. Uzveće sada ekonomac novim napadom. Vesić. Rakić. Bojović. Janjić. Bojović. Vesić. Rakić. Janjić. Vraća na loptu skoro na sredinu terena do Rakića. Neuspela akcija igrača ekonomca Rani Savljević. Nije imao rešenja, osim da loptu izbaci van terena. Aut za Kragujevčane. Rakić. Janjić. Vesić. Još jednom Janjić. Nisu se razumeli Vesić i Bojović. A Goma Knežević pušta da ta lopta izađe van terena. Izašao iz igre Vesić, umjesto njega Rajčević. Vladan Cvetanović, Kotić i Surgović je opet u igru. Čim se stvore uslovi za tako nešto, se izvrše te izmene. Janjić. Rajčević. Rajčević na levoj strani ne uspeo prijem lopte. Evo sada te prilike da se izvrši trostruka izmena u redovima ekonomca. Vraćena od strane trenera Ivana Božića na početna postava u igru. Kocić. Vladan Cetanović. Surugžić. Kako ovako jednostavno odigrava ove lopte Borko Surugžić. Odraz Kocića zaustavljen. Pokušao je sada da ubaci loptu pred gol Smederevaca. A i oni su brže bolje uzvratili greškom organizaciji napada. Nova prilika za ekonomac. Rajčević. Kocić. Zaustavio ga je Đorđević. Levo ima Rani Savić, ali uspio da ga zaustavi Kocić, da ispravi svoju pređašnju grešku. Aut sada za Kragujevčane. Vladan Cetanović. Rajčević. Surugžić oduzeo loptu. Douglas Reed. Aut za Smederevo. Hvata sigurno tu loptu Jovanović. Rajčević. Još jednom dobar u fazi odbrane, Dragan Đorđević, nekadašnji igrač ekonomca. Kocić. Vladan Cetanović. Još jednom Kocić. Rajčević. Kako lukav potez Rajčevića. 2-1. Ekonomac ponovo u prednosti. Od 10. minuta, dakle sredina prvog poluvremena, 2-1, vođstvo Kragujevčana. Ponovo su krenuli Smederevci sa centra, Dragan Đorđević po desnoj strani. Umota lopta nije prešla do usamljenog Stojiljkovića, kontra sada ekonomce, još jedan pokušaj Rajčevića, ovoga puta odbranio je Knežević. Kocić će vratiti loptu u igru. Vladan Cvetanović, dobar dribling, asistencija ka Kociću i još jednom dobri Knežević. U odsustvu povređenog Mildrega Aksentijevića, člana ekonomca,
na predstojećim duelima reprezentacije Srbije u Češkoj i Slovačkoj. Miloš Knežević bit će jedan od čuvara mreže našeg nacionalnog tima zajedno sa Nikolom Josimovićem. Jovan Cetanović. Kombinuju Smederevci na sredini terena do dvojice Cvetanovića. Spretniji je bio onaj koji nosi plavi dres. I kreće nov napad domaćina. Rajčević. Vladan Cvetanović. Kocić. Surugžić. Rajčević. Kocić. Vladan Cvetanović. Kocić. Surugžić. Pokušaj Kocić. Biće to lopta za ekonomac. Čvić igrači izvesti udarac iz ugla. Ipak aut. Podsjeća na to Nebojša Panić, drugi arbitar ovog susreta. Rajčević. Cvetanović, ponovo Rajčević. Na krivoj nozi uhvaćen Surugžić. I kreće već nova akcija Smedereva. Rani Savljević. Jovan Cvetanović. Stojiljković. Pokušao je Stojiljković, odbranio Jovanović. Biće to novi udarac iz ugla za gostujući tim. Pokušao je Jovan Cvetanović, novi udarac iz ugla sa leve strane. Ponovo će loptu u igru vratiti Stojiljković. Đorđević. Stojiljković. Rani Savljević. Borba na sredini terena, kome će pripasti ta lopta? Igračima Smedereva uz drugi dosuđen prekršaj ekonomcu. Ipak je ovo bio samo indirektan udarac. Sada aut za igrača u žutim dresovima. 8 minuta 37 sekundi do kraja prvog poluvremena. 2-1 vođstvo ekonomca. Kocić, evo ga u prilici sam. Okči-okči sa golmanom Kneževićem. Naravno, nema tu greške. 3-1. Mladen Kocić u 12. minutu. Odnosno 10. pogodak jednog od najboljih igrača Srbije u ovom trenutku malog fudbala u ovoj sezoni. Time out za Trežanje sa klupe Smedereva. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331-534. Garantovano najpovoljnije. NC Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. NC Menci na novoj lokaciji, Tržni centar Plaza, prvi sprat. Posjetite nas. Istekao je prvi minut odmora koji je zatražio trener Smedera Nebojša Petrović. 8,5 minuta pre kraja prvog poluvremena. Kod vođstva ekonomca 3-1. Vladan Cvetanović, Rajčević i Kostić bili su predsedni za Kragujevački, odnosno Douglas Reed za Smederevski tim. Zaustavljen Rani Savljević u pokušaju prodora po levoj strani. Aut za goste. Ristić pokuša kroz sirinu. Ne dozvoljava prolaz ni u kom slučaju Rajčević. Aut sa desne strane za ekipu Smedereva. Greše gosti, Surugžić. Rajčević. C.
Cvetanović kombinuje sa Suružićem, ali ipak iskusni igrač nije uspio da prihvati tu loptu. Pokušavaju sada Smederevci preko Ristića. Rani Savljević, Stojiljković. Zaustavljen i ovaj napad ekipe Smedereva. Ristić. Lopta je pogodila Rani Savljevića, bit će to aut za Ekonomac. Rajčević. Cvetanović, Rajčević, Kocić. Vladan Cvetanović, a ponovo Kocić, Rajčević na desnoj strani. Osvoji loptu za Kocića. Surugžić, još jedno efektno proigravanje. Završeno udarcem Kocića. Ostaje 3-1. Rani Savljević. Prošao je pored Cvetanovića, ali potom sa loptom izašao i van terena. 6 minuta, 59 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vladan Cvetanović. Rajčević. Kocić. Rajčević. Kocić. Cvetanović. Još jedan Kocić. Surugžić. Rajčević. Kocić. Otišao je pre vremena napred. Borko Surugžić. Jovan Cvetanović na drugoj strani. Ne uspeva da prihvati loptu. Aut za Ekonomac. Dvostruka izmena u domaćem timu. U igri su ponovo Grcić i Vesić. Rajčević, Vesić, Surugžić. Rajčević je pokušao, za malo zakasnio. Vladan Vesić. Već sam rekao, igrač koji je do sada postigao 11 golova, a upravo na ovom meču sa njim se izjednačio po golgeterskom učinku i Slobodan Rajčević. Evo prilike za Vesića. Ostaje na učinku od 11 golova. 5.57 do kraja prvog poluvremena, 3-1 vođstvo Ekonomca. Rakić umjesto Surugžića u postavi Ekonomca. Uspio je da zaustavi ovo pregravanje Jovana Cvetanovića. Smederevci u problemu. Nije imao mogućnosti Ristić da organizuje bolju akciju, osim ovom dubinskom loptom, da pošalje loptu što dalje od svog gola. Rakić. Grcić. Vesić. Rakić. Ne dolazi lopta do Vesića. Dagos Rid. Filipović. Ide po ovoj strani Filipović, intervencija Jovanovića. A naknadno dosuđen drugi po redu prekršaj igračima Ekonomca. Smederevci za sada bez jednog faula. Izblokiran je sada Ristić, Rakić, prejak for. Knežević je dopustio da lopta izađe van terena. Stojiljković. Ispao je dobro po njega. I dalje Stojiljković u posjedu lopte. Akcija koja obećava. Na kraju od svega ništa. Zapravo out za ekipu Smedereva.
prilikom prekida, kada lopta bude u posled ekonomca, Sena Ivan Božić koristit će svoje pravo na timeout. Rakić pa Grcić. Ponovo lopta odlazi van terena, pripašće Kneževiću. Pavlović. Pored njega je Janjić. I evo tog najavljenog timeouta, trenera ekonomca Ivana Božovića. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano, izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Još 4 minute i 43 sekunde do kraja prvog poluvremena. 3-1, prednost ekonomca. Imaće loptu da izvedu udarac iz ugla kragujevački futboleri. Učinit će to Jakov Grcić. Ali ono završava potom pravu naručju Kneževića. Rid. Uspešan u indefinitivnim zadacima kvaranja protivničke igre Stefan Rakić. Pavlović. Stojiljković, Rid. Aut za Smederevo. Sa svoje poline kreću nov napad igrači Smedereva. Zaustavio ga je Janjić. Rid. Vraća loptu do Kneževića. Filipović. Oduzima loptu Janjić. Sada aut za ekonomac. Rakić. Grcić. Janjić. Ne baš najbolji pas prema Vesiću. Stojiljković organizuje napad za Smederevo. Filipović snašao se kako tako, Slobodan Janjić. A potom je izgubio loptu, bespotrebno. Filipović, Pavlović. Ponovo Filipović, Stojiljković, Pavlović. Stojiljković, Pavlović, i treći prekršaj igrača ekonomca. Vidim Bojović ponovo u postavi kragujevačke ekipe. Vesić, Grcić, Vesić. Rakić. Vesić. Dobro je to zatvorio Đorđević. Izbori se za loptu Stojiljković. Pavlović. Pušta loptu, izađe u aut. Nešto manje od 3 minuta do kraja prvog poluvremena. 3-1, vođstvo ekonomca. Đorđević. Na pamet izbačena lopta na polovinu domaćeg tima. Bojović. Vesić, Bojović, Grcić, odbranio je Knežić, pokuša potom i Bojović, ali nema na ove promjene rezultata. Kako greška sada igrača Smedereva, čini mi se nepropisno izvršena izmena.
Vraća loptu posle ekonomice, još jedan pokušaj Grcića. Sada greše u čistoj, bezazlenoj situaciji Grcić i Rakić, a uza Smederevo. Rid. Pavlović. Rani Savljević. Rid. Pavlović. Đorđević. Evo novo prekršaja. Ekonomca. Četvrtog u prvom poluvremenu. Minuti 56. Će se igrati još u prvom delu susreta. Uspeo Pavlović da dođe do lopte. Rakić. Grcić. Vesić. Rakić. Vraćena lopta do golmana Đorđa Jovanovića. Ne uspe Rakić da je prihvati. Aut za goste. Knežević. Lopta prema Pavloviću. I na kraju aut za ekonomac. Bliži se poslednji minut u prvom poluvremenu, dakle bez nekih većih problema, ekonomac čuva stečenu prednost. Trenutno rezultat 3 prema 1. Evo Grcića. Potom od previsa klopta za Bojević, odbranili su se Smederevci. Knežević. Rid. Šalje loptu na polovinu ekonomca, pravo u noge Grciću. Rakić. Vesić. I dalje Vesić prema Bojeviću, oduze loptu Đorđević, zapravo dopustio da ona izađe u aut. Rani Savljević. Odbrana Jovanovića, 26 sekundi pre kraja. Još jedan korner za ekipu Smedereva. Pavlović. Rani Savljević, Đorđević, siguran Jovanović. Može jedan od poslednjih napada ekonomca u prvom poluvremenu. 10 sekundi je do kraja. Grcić. Vesić. Rakić. Bojović. Stativa. I začula se sirena, dakle kraj prvog poluvremena, posle kojeg ekonomac ima vođstvo 3 prema 1. Strelci za domaći tim bili su Vladan Cvetanović, Rajčević i Kocić, na drugoj strani predstavljen je bio Douglas Reed. Poštovani gledalci, mala pauza, potom i nastavak dešavanja u meču između ekonomca i Smedereva. Enci Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. Enci Menci na novoj lokaciji, Tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona.
Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije.